Više od 160 ljudi uhapšeno je zbog krijumčarenja migranata od početka ove godine, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Srbije. U saopštenju MUP-a navodi se da policija sprovodi stalne intenzivne akcije hapšenja i otkrivanja onih koji preko teritorije Srbije krijumčare i regularne migrante za novac, pri čemu su od početka godine podneli 116 krivičnih prijava protiv 162 počinioca, od čega 142 muškarca i 20 žena. Od 1. novembra očekuje nas novo poskupljenje struje za 8% i gasa za 10%, da bi potom u maju 2024. usledilo novo poskupljenje u istim procentima, proizilazi iz upravo objavljenog izveštaja Međunarodnog monetarnog fonda za Srbiju. Potrebno je dalje povećanje cena struje i gasa od novembra 2023. i tokom 2024. godine, da bi se eliminisale sve budžetske subvencije državnim energetskim preduzećima do kraja aranžmana sa MMF-om i da bi se finansirala preko potrebna investiciona potrošnja u narednim godinama, ističe MMF u izveštaju. Započete su aktivnosti na predlogu izmena zakona o izvršenju i obezbeđenju koji će javnim izvršiteljima dati osnov da pomognu građanima i privrednim subjektima u rešavanju problema stare i nepotpune dokumentacije prilikom upisa u katastar, saopšteno je posle sastanka rukovodstva Republičkog geodetskog zavoda i Komore javnih izvršitelja. Kako su istakli direktor Republičkog geodetskog zavoda Borko Drašković i predsjednik Komore javnih izvršitelja Bojan Kostić, problem nepotpune dokumentacije guši ceo lanac institucija koje građani moraju da prođu u postupku upisa u katastar. Zvanični srednji kurs iznosi 117,23 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na sredu, objavila je Narodna banka Srbije. U Hrvatskoj ima približno 1000 ljudi čije finansijsko bogatstvo premašuje 20 miliona dolara, dok finansijsko bogatstvo velike većine stanovništva ne dostiže 250 hiljada dolara, pokazuje globalni izveštaj o bogatstvu u 2023. koje je objavio Boston Consulting Group. Prema dostupnim podacima, finansijsko bogatstvo u Hrvatskoj uvećano je od 2017. do kraja 2022. godine po godišnjoj stopi od 7,1% i dostiglo je približno 100 milijardi dolara, a očekuje se da će od kraja 2022. do 2027. godine rasti po godišnjoj stopi od oko 5,9%.